Domaćica samita je predsednica Kosova Atifete Jahjaga. Učesnice će se baviti pitanjem bezbednosti žena, ali i pokušati da utvrde šta ih to sprečava da više učestvuju u ekonomskom razvoju, politici i odlučivanju. Ovo je trenutak kada moramo imati veću ravnopravnost, više mogućnosti, održiviji pristup resursima i uravnoteženiju politiku. Trenutak kada je potrebno da imamo veći glas u javnosti, veće političko predstavljanje i mogućnosti za obezbeđivanje životnih potreba naših porodica, ali i veću ulogu u uspostavljanju i održavanju temelja jednog pravednog društva. Specijalni gost samita je bivša državna sekretarka SAD-a, Madeleine Albright, a prisutnima se putem video poruke obratila i dama koja trenutno obavlja tu funkciju, Hillary Clinton. Obraćajući se skupu, Albrightova je kazala da se osjećala ponosno dok je slušala himnu Kosova i istakla da se na Kosovu osjeća kao kod svoje kuće. Završetak nadgledane nezavisnosti ključan je trenutak za ovaj skup. Naša konferencija može doprineti samoj borbi za demokratiju u celom svetu. Demokratija u bilo kojoj zemlji je teška, ali bez žena ona je nemoguća. Tokom ove konferencije ženama ćemo se baviti iz perspektive bezbednosti, ekonomskog angažovanja i političkog zastupanja. Naš izazov jeste da pronađemo sredstva da se borimo sa ova tri pitanja. 2. i 3. dana samita ženama će se obratiti američka ambasadorka na Kosovu Tracy Jacobson i ambasadorka SAD-a za globalna pitanja žena Melanie Verwer. Samit se organizuje uz finansijsku podršku Američke agencije za međunarodni razvoj USAID-a, a uz organizacionu podršku NDI-a.